U prva dva meseca prošle godine u okrugu je rođeno 86 beba, ove godine od 1. januara do 9. marta 63. Već u samom početku godine postoji jedan trend pada nataliteta. Od tog broja beba 33 su muškog pola, 30 su ženskog pola, 45 su sa teritorije opštine Pirot, 10 teritorije opštine Bebušnice, Bela Palanka 5, Dimitrovgrad 3, što je u meni izuzetno malo. Na istom nivou je broj prvorođene dece, ali i drugog i trećeg deteta u porodici. Ne povećava se trend da ima više rodki, nego je taj odnos otprilike standardan. Od početka godine nove populacione mere države. Za prvo dete 300.000 dinara, za drugo i treće po 100.000. Svaka finansijska pomoć države u svakom slučaju bi imala neki efekat, znači bilo bi nekog odaziva što se tiče povećanja nataliteta, ali veliku ulogu po meni odigrala negativno normalno situacija sa COVID-om i normalno sad aktualna geopolitička, što kažu, situacija u svetu, to ćemo tek da vidimo kako će da se odrazi. Statistika rođenih beba u okrugu u poslednje dve godine pokazuje. U 2021. bilo je 440 novorođenčadi, što je 49 manje u odnosu na 2020. godinu.